Nerezidentni ambasadori Danske, Australije i Švajcarske u Crnoj Gori jako su dobro informisani o prilikama u našoj zemlji, a tokom posjete zaokružit će sliku. Izdvajaju nekoliko stvari koje ih brinu, a sve se može staviti pod krovnu riječ mediji. Prvo je pitanje neriješenih slučajeva napada na novinare. Drugo, da li postoji fer utakmice i jednake šanse za sve na medijskom tržištu. Očigledno je da je medijska scena pod velikim uticajem politike tokom proteklih godina. Ono što smo mi od vlade čuli jeste da oni žele da stvore okruženje u kome će šanse biti jednake za sve. Da li je to tako? Po svemu što vidimo, to sada nije slučaj. Rad vijesti i monitora, smatra ambasador Švajcarske, zavrijeđuje posebnu pažnju. Meni su dvije stvari na srcu. Tu sam od 1998. godine i pratio sam političku scenu, razvoj ljudskih prava i demokratije. Znam koliko su mediji, kao što su monitori vijesti, doprinijeli tokom 90-ih da se uspostave evropske vrijednosti. To je vrijedno i moramo podsjetiti na to. Činjenica je da se te dvije firme osjećaju ugroženo i diskriminisano. Smatram da im upravo zbog legata njihove borbe tokom 90-ih godina država duguje. To je važno. Up to the legacy that this country owes to them because of their fights in the 90s. So that's one thing which is really, I think, important. Ambasador Ruh smatra da je Crna Gora napravila iskorak na putu ka Evropskoj uniji i više od svih u regionu. Iako Švajcarska nije u evropskoj porodici, uvjeren je da je Crnoj Gori mjesto u njoj, ali uz poštovanje nekih principa. And the governance systems in the European Union is definitely that you need governments, you need opposition, you need free space for everybody to express. Sistem Europske unije jeste da vam je potrebna vlada, treba vam opozicija, treba vam prostor u kome će svi moći da slobodno izražavaju mišljenje bez prijetnji, da se opozicija ne doživljava kao prijetnja, već kao šansa da Crna Gora napreduje ka Europskoj uniji. Na tom putu, podlači ambasador Švajcarske, moramo imati fer utakmicu sa jasno utvrđenim pravilima koja se poštuju, prostor da različita mišljenja mogu biti iznesena baš kao drugdje u Evropi.